Vlada Srbije donela je odluku da putarina poskupi za 14%. Nove cene stupaju na snagu 8. dana od dana objavljivanja u službenom glasniku. Vozači putničkih automobila će putarinu u zavisnosti od deonice plaćati najviše 200 dinara skuplje. Putarina će biti skuplja za 14% za one koji naknadu korišćenja autoputa ne plaćaju putem uređaja za elektronsku naplatu putarine. Vozači koji koriste taj uređaj imaće poskupljenje od 8%. Nova cena za deonicu puta Beograd-Niš iznosit će 1014 dinara. Šef jedinice za konkurentnost u NALED-u Marko Danon kaže da je obim sive ekonomije znatno umanjen u posljednjih 5 godina. Kako navodi, novi vladin program za suzbijanje sive ekonomije predviđa olakšice kada su u pitanju parafiskalni nameti. Vlada Srbije usvojila je program za suzbijanje sive ekonomije za period 2023. do 2025. godine. Kako se navodi u saopštenju, cilj jeste da se udeo sive ekonomije u ukupnoj privrednoj aktivnosti u Srbiji smanji i na tržištu svede na najniži mogući nivo. Srbija je prošle godine od turizma imala prihod od 2,48 milijardi evra, od čega je 2,1 milijarda tih prihoda došla iz Evrope, od čega iz zemalja Evropske unije 979 miliona evra. U isto vreme, prema podacima Narodne banke Srbije, turistički rashodi su bili 2,3 milijarde evra, što znači da su toliko naši turisti potrošili na odmore i odlaske u inostranstvo. Gledano pojedinačno po zemljama, najviše smo prihodovali od dolaska gostiju iz Bosne i Hercegovine, 289 miliona, dok su Rusi tokom 2022. u Srbiji potrošili 275 miliona evra. Dinar je neznatno promenio vrednost prema evru i zvanični srednji kurs je 117,33 dinara za 1 evro, objavila je Narodna banka Srbije. Nemačka preduzeća žele više da ulažu u Sjedinjene Američke Države i da tamo otvaraju svoje pogone, jer ih Bajdenova administracija mami raskošnim subvencijama. Nemačke firme ionako vole Sjedinjene Američke Države. Prema podacima iz septembra Nemačko-Američke trgovinske komore, tamo posluje oko 5600 nemačkih preduzeća s obimom od gotovo 650 milijardi dolara. Pritom to nisu samo veliki kao što su Volkswagen i Siemens, već ima i mnogo malih firmi. Za to postoje različiti razlozi, objašnjava Dirk Doze iz Instituta za svetsku privredu u Kielu. Jedan je sve veća geopolitička napetost. Sjedinjene Američke Države se za mnoga nemačka preduzeća čini kao bezbedna luka. Još jedan razlog je i relativno niska cena energenata, a tu je i veoma velikodušni program u okviru zakona o smanjenju inflacije.